Trilateralna komisija ponekad se u svetu doživljava kao vlada iz senke, a čine je uticajni ljudi na važnim pozicijama. Stoga je i postavljeno pitanje kako je odlučeno da se skup tako finansijski i politički moćne organizacije održi baš u Beogradu. Gostujući u našoj emisiji 1 na 1, predsjednik organizacionog odbora 38. konferencije Evropske trilateralne komisije, Tahir Hasanović, rekao je da je do toga doveo splet dobrih i pametnih okolnosti, ali i to što smo bili ambiciozni i predložili da budemo domaćini skupa. Nije dovoljno da valjda vi kažete e hoćemo Beograd i oni da kažu naravno ne, pa naravno mi ćemo da odemo u Beograd. Naravno ne bi Jovanu, Dejanu i sebi davao takvu važnost, pošto smo stvarno humble servant, već je sticaj okolnosti bio da smo to radili u toku otvaranja Srbije prema Evropi. Dobro. I ove nove politike koje imamo prilike da vidimo od strane srpske vlade. A koje nove politike? Prema Evropi ili prema Rusiji? Prema Evropi i prema evropskim integracijama. Tu priliku pak nije iskoristila i kosovska predsjednica Atifete Jahjaga, koja neće doći u Beograd na sastanak trilateralne komisije zbog političke blokade na Kosovu, ali i nekih drugih organizacionih aspekata, saopšteno je iz kabineta predsjednice. Predsjednica Kosova je posle analize poziva Evropske grupe trilateralne komisije da dođe na konferenciju u Beogradu 1. novembra odlučila da ne učestvuje zbog aktuelnog stanja na Kosovu i nemogućnosti formiranja novih institucija. 38. konferenciju trilateralne komisije, koja traje do 2. novembra, otvorit će predsjednik Evropskog ogranka trilaterale Jean-Claude Trichet, predsjednik Srpske nacionalne grupe trilateralne komisije Jovan Kovačić i premijer Srbije Aleksandar Vučić. Pored predsjednika srpske vlade, na panelu o regionu učestvovaće i premijer Crne Gore Milo Đukanović, predsjednik Makedonije Đorđe Ivanov i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik.